mi znamo da se danas desio jedan zločinački teroristički napad na policiju Kosova. Pri tome je ubijen, poginuo je policajac, redovni policajac Afrim Bunjaku, koji je iz opštine Vuštri, a takođe ranjen je i drugi policajac Alban Rašiti iz Gnjilana. Mi izrazili smo naše najdubokije saučešće porodici i svim građanima Kosova.